Sektorizovane situacije u periodu od 17. do 24. septembra na teritoriji čitave Republike Srbije, znači u svih 27 org jedinica, organizuje taktičko-tehničke zborove, javno-pokazne vežbe, edukacije građana, edukaciju naše dece, a naravno sve povodom dana sektora za vanredne situacije i slave vatrogasaca spasilaca 17. septembra. Naime, cela priča počinje 17. septembra 2009. godine kada je na teritoriji Srbije odlukom Vlade Republike Srbije oformljen jedinstveni sistem za zaštitu i spasavanje pod nazivom Sektor za vanredne situacije. 2015. godine, takođe 17. septembra, formiranjem vatrogasne jedinice na Hilandaru potekla je inicijativa i prihvaćena je Presveta Bogorodica Neopalima Kupina, odnosno Nesagoriva Kupina, kao zaštitnica vatrogasaca i slava vatrogasca spasilaca. Ono što mi danas organizujemo u Pirotu, to je taktičko-tehnički zbor na kome se vidi oprema, tehnika sa kojom raspolažemo i koju svakodnevno upotrebljavamo u našim redovnim i vanrednim aktivnostima. Naš cilj je da ovom prilikom dotaknemo one naše najmlađe, pa smo tako i organizovali konkurs na temu Vatrogasac moj heroj, likovno-literarni konkurs. Pripremili smo za naše najmlađe adekvatne brošurice, bojankice, sve ono ne bili im približili ozbiljnost i počeli sa njihovom edukacijom od tih nekih najmlađih dana, a naravno da preko njih dopremo negde i do naših starijih građana, zapravo njihovih roditelja, da se podsjetimo kakve su to sve opasnosti koje nam svakodnevno jednostavno prete i kako se treba isponašati u određenim okolnostima, tako da eto, celokupna priča ima za cilj podizanje negde svesti naših građana i prezentaciju i promociju naše službe. Aktivnosti se danas ne završavaju, jel tako, i sutra ima određene aktivnosti koje će biti u školi, čini mi se? Tako je. Sutra u 10 časova u osnovnoj školi Sveti Sava organizovana je javno pokazna vežba, simulacija gašenja požara, gde imamo za cilj da edukujemo našu decu, da edukujemo naše đake kako se treba ponašati u slučaju da dođe do požara u školi.